Smatrate li da je Krešo Beljak ispao nekorektan prema vama? O svakom sude njegova djela i postupci i u životu, a i u politici. Vrijedi ona stara narodna. Kako siješ, tako žanješ. E, dobro, i sad jedno pitanje vezano za gradsku upravu. Dobili smo informaciju i papire da je protiv glasnogovornice grada Zagreba nekolicina radnika digla prijavu za mobing unutar same gradske uprave. Kako to komentirate? To, ako je to istina, ja zaista ne znam tu informaciju, ako je to istina, to je skandalozno i apeliram da se taj slučaj što brže istraži, jer nitko, ama baš nitko u gradskoj upravi nema pravo se iživljavati na radnicima i radnicama i na neki način provoditi svoju samovolju. Znaju se radna prava, obveze svakog zaposlenika, to treba poštovati u granicama normalnog dopuštenog ponašanja na radnom mjestu.